Od svih burnih događaja ove sedmice za javnost, medije, analitičare, najzanimljiviji je bio intervju direktorice Kliničkog centra državnoj televiziji. Da malo pojasnimo naš stav. Klinički centar je javni servis građana. Treba da liječi građane. BHTV je javni servis građana. Treba da informiše građane. Dakle, servisi građanima na usluzi. Doktorica Izetbegović je jednom, dok je bila direktorica opće bolnice, dala intervju našoj Lani Stanišić, sniman s nogu, ali prilično iskren, otvoren, ne znajući ni jedno pitanje unaprijed. Emitovanje u cijelosti u CD-u, bez montaže. U ovoj emisiji smo jedini u CD-u objavili njen govor kompletan u Konjicu na skupu žena SDA, bez montaže. Godinama naše producentkinje službeno šalju pozive doktorici Izetbegović da nastupi uživo u CD-u. Pravi TV intervju, prava priča i prava televizija jeste uživo. Samo kada si uživo, živ si i svoj si. Kada si montiran, nisi svoj. Konačno, preslužba Kliničkog centra je službeno pisano, juče odgovorila našim producentkinjama. Očekivano odbijeni smo, ali taj odgovor je značajan jer je u stvari jedina prva reakcija direktorice nakon čitave javne drame javnih zdravstvenih i informativnih servisa naše države. Iz tog odgovora se ipak nazire stav, osjećaj, reakcija. Svaka firma u ovoj zemlji ima svoju šeficu seku, samo nema hrabrih da imenuju seke. Evo, na primjer, kod nas su seke Amra i Lana. I one stoje iza priloga koji slijedi. Šta sam onda ja u ove priče ako su njih dvije seke? Pa bager. Poštovana, u vezi vaših zahtjeva u proteklom periodu za realizaciju intervjua sa generalnom direktoricom Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu, profesoricom doktoricom Sebijom Izetbegović, obavještavamo vas da to trenutno nije moguće realizirati. U proteklom periodu objavljeno je nekoliko intervjua sa profesoricom doktoricom Izetbegović u medijima, te smatramo da je javnost dovoljno upoznata sa dešavanjima na Kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu. Uvijek sam puno radila i mislim da žena i ljekar i majka i supruga i prijateljica i menadžerica može sve uz neku ekstremnu organizaciju i boga mi strahovito mnogo vremena. Ja sam vrijedna osoba koja puno radi i... Sebija. Mašine su divna stvar, ali je ljudski potencijal najvažniji. Niko ne mora sarađivati ovdje s nama. Mi smo vam kao brzi voz, ukrcate se ili se ne ukrcate. Ja lično, mislim, znam već za te komentare kako sam ja oštra i stroga i tako dalje, ali ja imam vrlo visoke kriterije prema sebi pa ih tražim i od saradnika. Jednostavno morate se strahovito mnogo boriti, morate se nametati. Dakle, zdravstvo može da ide naprijed, naravno uz podršku ovih političkih struktura. Ja sam ponosni član SDA. Mi smo prilično glasna snaga i ako se ne varam, vi to možete da vidite dobro i na mojem primjeru. Budi moj ortak, mače, nije mi lako, da svu tu silu lovu razbucam sam. Da vam pravo kažem, ja sam njemu isto uvijek pružila podršku u ovom njegovom strahovito teškom poslu. Apsolutno tvoj. Apsolutno. Samo mi smo taj. Genijalno.
nemojte da se bojite da budete supruge političara. Ja nikad nisam željela da moj muž bude u politici. Rekla je sve što je prezumisila.